30. studenog tvrtka Dubrovačko primor je pokrenula je tužbu protiv Igora Legaza. U posjedu smo same tužbe u kojoj u prvom dijelu stoji kako je upravo ta tvrtka vlasnih hotela Admiral Grand Hotela, ali čestica na kojoj se hotel nalazi. U tužbi stoji kako suprotno Legazovim navodima nije uzurpirano pomorsko dobro. Predmetni hotelski kompleks bio je već 1982. ograđen na isti način koji odgovara i današnjim vanjskim granicama omeđen ogradama uključujući i zidiće s pripadajućom ogradom i vratima. Posljednja obnova, kako se navodi u tužbi, bila je završena 2008. a od do danas nije bilo prigubora vezanih za ograničenje pristupa bilo kojoj fizičkoj ili pravnoj osobi. Naime, ovaj tužba svojevrstan odgovor na prozivke Igora Legaza, koji je na ovu temu snimio i nekoliko videa. Upravo se taj sadržaj u tužbi citira uzprkos tome što je vlasništvo tužitelja nad predmetnim nekretninama jasno i neosporno tuženik u svojim multimedijalnim objavama kao i u intervjuima koje daje raznim medijima spominje tužitelja i to na negativan način Spominju se Legazovi navodi kako u Dalmaciji nema veće uzurpacije obale od one kod hotela Admiral, kako je hotelska uprava donijela odluku da ne dopusti nikome dolazak na kupalište, pa i citate u kojima Legaz, kako stoji u tužbi, prijeti da će povrijediti prava vlasništva tužitelja poput ovo moramo riješiti što prije, da je vrata potrebno precikati ako sam tužitelj to ne učini, te riješit ćemo mi to ako tužitelj to sam ne učini. I svega navedenoga može se zaključiti kako tuženik bez ikakvog ovlaštenja i samostalno arbitrira o granici pomorskog dobra, koje potpuno pogrešno primjenjuje u skladu s danas važećim zakonom o pomorskom dobru, te tužitelja opisuje kao uzurpatora obale, onoga koji spriječava sve druge u korištenju te iste obale i slično, te prijeti da će spriječiti tužitelja da raspolaže svojim vlasništvom. U tužbi stoji kako je dosadašnjim javnim istupima tuženika, to jest Igora Lega, za već nanesena šteta poslovnom ugledu tužitelja kao pružatelja hotelijerskih usluga, te kako bi danje medijsko izlaganje od tužanika dovelo do danje povrede ugleda tužitelja, osobito ako uslijede radnjaka u slučaju vile elite. Tvrde da Dubrovačko primor je krši novi zakon o pomorskom dobru. Iz svega navedenog jasno je i neosporno da za sporni dio hotela nije bitno smatrali se ili ne pomorskim dobrom u skladu s aktualnim zakonom o pomorskom dobru i to iz razloga što su sva prava tužitelja u odnosu na hotel stečena puno prije i što se zbog toga radi o njegovim stečenim pravima koja mu se ne mogu jednostrano i bez odgovarajućeg postupka oduzeti. Kontaktirali smo i predsjednika uprave Dubrovačkog primorja Pera Vićana. Nije htio pred naše kamere uz objašnjenje kako je tužba predana na sudi, proces je krenuo, a sudski se procesi ne komentiraju. Poručio je kako će svaku odluku suda poštivati, a naglasio je kako će sav novac, ukoliko ga dobije, donirati u dobrotvorne svrhe.